Štrapari Bosne ponosne u nedjelju 22. maja sele se u izuzetno razvijeni kraj Gračanicu na stazu Mirsada Džananovića. Organizator koji je svih ovih godina pažljivo krčio svoj put ka uspjehu i uz podršku sinova napravio prvu štraparijadu u rodnom kraju. Želja mu je da se ta tradicija nastavi i da se svake godine okupljamo u dobroj namjeri da konjički sport i štraparijada opstanu kao najveća etno manifestacija brdovitog Balkana. Štrapari poslije uzbudljivog čelića u Gračanicu dolaze boriti se u tri kategorije koje su u ovoj sezoni dale najviše uzbuđenja. Pero laka svojom brzinom, laka svojom dinamikom i srednja sirovom snagom. 22. maja u nedjelju velika je prilika za sve tabore da pokažu šta mogu na sirovim trupcima Gračanice koje je Mirsad Džananović mjesecima spremao unazad. Čekamo vas! Kopštine, Grinička štra...